Specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark rekao je da je zadatak svih u Bosni i Hercegovini da pokažu da im usluge visokog predstavnika nisu potrebne. On je u izjavi za današnji Glas Srpske podsjetio da su predstavnici Evropske unije jasno naglašavali da bi korišćenje bonskih ovlaštenja bilo korak unazad, poručivši da će ulog visokog predstavnika slabiti ukoliko Bosna i Hercegovina pokaže više sposobnosti da u saradnji između različitih nivoa vlasti sama rješava svoje probleme u skladu sa standardima Evropske unije. Kada je riječ o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, Wigemark je rekao da je teško očekivati da vlast u tehničkom mandatu bude efikasna, jer nemaju određeni legitimitet. Istakao je da Bosna i Hercegovina ne mora biti članica NATO-a da bi pristupila Evropskoj uniji, te da je pitanje godišnjeg plana za NATO i njegovo osvajanje ovdje pretjerano izdramatizovano i ispolitizovano sa svih strana. Svi znaju da Bosna i Hercegovina u skorije vrijeme neće postati članica NATO-a kao ni Evropske unije. Na vama je odluka. Nesrećna okolnost je da se odgađa formiranje vlasti zbog ovog pitanja koje je prenaduvano. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović stava je da je potrebno što prije okončati formiranje vlasti zbog odavno probijenih rokova, te naveo da su za ovu stranku u Savjetu ministara prioritet Ministarstva financija, odbrane, inostranih poslova, pravde i civilnih poslova. SDA i partnerske stranke treba da preuzmu tri bošnjačke pozicije i poziciju iz reda ostalih u Savjetu ministara, rekao je Izetbegović. On je naglasio da je vrijeme da se malo pomiješaju karte kada je riječ o raspodjeli resora. Već predugo HDZ drži Ministarstvo financija i vrijeme je da mi tu malo pomognemo, rekao je Izetbegović. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, koji je i predsjedavajući predsjedništva BiH, kaže da se za sada ne može govoriti o imenima kandidata za pozicije u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, uključujući i savjet ministara, ali da će srpska grupacija koja predvodi SNSD za predsjedavajuće tog savjeta predložiti Zorana Tegeltiju. Mi nismo još odgovarali ni o čemu drugom, još što je poznato, da sa strane srpske strane, odnosno grupacije koja predvodi SNSD, kandidat za predsjedavajuće biti Zoran Tegeltij. Sve ostalo je stvar nakon dogovora, ne možemo sada da govorimo o tome, jer nije se završila ni raspodjela resora u samom savjetu ministara, pa je neozbiljno govoriti o imeni. Bosna i Hercegovina ima šansu da u narednom periodu ostvari ekonomske rezultate ako vlast bude uskoro formirana i ako bude ozbiljno fokusirana na sprovođenje reformi, smatraju analitičari nakon što je ugledna rejting agencija podigla kreditni rejting zemlje, citirajući između ostalog i očekivanje da će uskoro biti formirana stabilna vlast posvećena reformama.